Bliži se 25. godišnjica obilježavanja genocida u Srebrenici. U vjerskom dijelu programa bit će klanjana dženaza žrtvama genocida. Dogovoreno je da uzimajući u obzir trenutnu epidemiološku situaciju u svijetu pa i u Bosni i Hercegovini prouzrokovanu pandemijom novog koronavirusa, komemoracija u povodu obilježavanja 25 godina od genocida nad Bošnjacima u Srebrenici bude održana putem videolinka. Ove godine kolektivna dženaza će biti klanjana za 8 žrtava. Od velikog značaja je ovogodišnje obilježavanje 25. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici provesti uz pridržavanje epidemioloških mjera, tako da se očekuje manji broj posjetitelja. Gost u studiju je Nermin Alivuković. Najavljujemo i najvažnije sadržaje iz naše centralne informativne emisije Dnevnik 2. Iz studija A javlja se Erna Begić. Ovog petka predstavljamo jedno od najpoznatijih okupljališta mladih u Tuzli, koktel bar i kafić Vintorius, koji plijeni svojim modernim izgledom pažnju svih onih koji ovdje piju dnevnu kaficu ili uživaju u večernjim koktelima. Sabina Grđić razgovara s vlasnicima ovog bara, ali i onima koji su pomogli da se uredi interijer ovog popularnog mjesta. I ovog petka uživajte uz novosti i savjete iz Dental centra Alma Tuzla, koji se tiču vaše dentalne, odnosno oralne higijene. Biramo teme za koje ste vi pokazali interesovanje u rubrici U službi zdravlja. Uživajte uz dobro društvo, zanimljive goste i budite sa nama u ljetnom magazinu u 19 sati. Vaš domaćin je Zlatan Jahić.